بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى سزهوليما دونسيم صلوات إسلام نالله وبصنيك ملنك محمد صلى الله عليه وسلم نالله وبوردت سوچاسنا أصحابه i sve vjernike do sudnjega dana. Allah subhanahu wa ta'ala se odaziva onome koga pozove. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao u kutsi hadisu prenoseći od svoga gospodara da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: ja sam kod mišljenja moga roba o meni, ja sam sa njim onda kada me on pozove. Nemojmo oklijevati u dovi. Ako si bolestan, dovi da te Allah subhanahu wa ta'ala izliječi. Ako želiš da kreneš za obskrbom, za nafakom, dovi da ti Allah subhanahu wa ta'ala olakša obskrbu, da ti olakša nafaku. Ako želiš da položiš ispite na fakultetu, u školi, dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Dovi mu za svako dobro. Allah dželle šanuhu, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, svaku noć se spušta na ovo svjetsko nebo i kaže: ima li neko da me nešto upita pa da mu dadnem? Ima li neko od mojih robova potrebu pa da mu je udovoljim? Da li neko od mojih robova traži oprosta pa da mu oprostim? Allah subhanahu wa ta'ala je blizu svojih robova. Allah dželle šanuhu voli da mu se dovi, a prezire i srdit je na onoga koji ostavi dovu. Mi svojom dovom potvrđujemo svoj monoteizam i jednoću Allaha subhanahu wa ta'ala, jer njemu se obraćamo vjerujući da je on subhanahu wa ta'ala kadar i moćan da nam udovoli naša pitanja i da nam udovoli našim potrebama. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: kun fe yekun, budi ono biva. Nemojmo se okretati prema onome koji nam zasigurno neće udovoljiti našim potrebama. Allah dželle šanuhu nam je otvorio vrata dove i voli da mu dovimo. Allah subhanahu wa ta'ala će svakom robu dati ono što bude tražio od njega ako mu digne ruke. Jer kao što je došlo u poslanikovom hadisu gdje kaže sallallahu alaihi wa sallam: Allah dželle šanuhu se stidi da vrati prazne ruke svoga roba nakon dove. A u drugom hadisu je došlo da Allah subhanahu wa ta'ala će ispuniti potrebu onoga ako mu dovi, ako ne bude požurivao sa dovom. Šta znači ako ne bude požurivao sa dovom? Ako ne bude govorio: ja sam dovio Allahu, a nije mi se odazvao. Nije na tebi, Allahu robe, da gledaš kada će se Allah odazvati i da priželjkuješ hoće li danas ili sutra. Na tebi je da doviš, a na Allahu subhanahu wa ta'ala je da ti se odazove i da ti tvoju potrebu ispuni danas, odma ili nakon određenog vremena, ili čak na sudnjemu danu. Ili čak na sudnjemu danu. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Bekare, spominući ajete o postu i o propisima posta, dolazi ajet koji govori o dovi. Zbog čega ajet o dovi u sredini ajeta o postu i o propisima posta? To je išaret i znak da je dova posebno oružje vjernika i da u mjesecu Ramazanu dova igra posebnu ulogu.
Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." O Allahov poslaniče, ako te moji robovi o meni upitaju, ja sam doista blizu. Na nekoliko mjesta u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ako te moji robovi pitaju o nečemu, reci. Reci im ovo, reci im ono." Osim ovom kur'anskom ajetu: "Fa inni qarib." Ja sam doista blizu. Bez posrednika između Allaha i njegovog roba. "Uđibu da'vata da'i idha da'an." Odazivam se onome kome pozove. Allah subhanahu wa ta'ala voli da mu dovimo. Voli da mu budemo blizu. Da kucamo na njegova vrata milosti, rahmeta, nade u odaziv Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah dželle šanuhu ne voli da napustimo njemu dovu. Međutim, šta ako dovimo Allahu subhanahu wa ta'ala i ne odgovori nam na naše potrebe? Šta ako neko upita: "Pa dobro, ja sam dovio za nešto, a nije mi se ispunilo." Imam Kurtubi je dao na to odgovor. Pa je rekao da Allah subhanahu wa ta'ala se odaziva svojim robovima, međutim, taj odaziv ima svoje uslove. Nemojmo pomisliti da ako samo tek tako dignemo ruke i dovimo Allahu dželle šanuhu da će nam se odmah odazvati. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufya, innahu la yuhibbul mu'tadin." I dovite svome gospodaru skrušeno i tihim glasom. Allah ne voli one koji pretjeruju. A pretjerivanja u dovi i u drugim dijelima imamo razni. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnom hadisu kaže: "Čovjek će biti na putovanju. Njegova odjeća i njegova kosa će biti prašnjavi i on će biti umoran od svoga putovanja. I dići će Allahu ruke i govorit će: Ja Rab, Ja Rab." Ali neće mu se Allah odazvati. Zbog čega, braćo? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Njegova hrana je haram, njegovo piće je haram, njegova odjeća je haram i odrasto je u haramu. Kako će mu se Allah odazvati?" Vrlo bitno je da onaj koji želi da mu se Allah odazove na dovu, da živi halalom, da živi i da jede i da hrani svoju porodicu halalom. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ovome hadisu poručuje nam da budemo pravedni, da budemo iskreni Allahovi robovi, da budemo oni koji će gledati svaki dinar koji unose u svoju kuću. Poslušajmo ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao: "Rubba ash'atha aghbara law aqsama 'ala Allahi la abarra." Doći će prašnjav i raščupan čovjek. U jednom rivajetu je došlo: koga ljudi odbacuju ispred svojih vrata kućnih. Ne žele da se sa njim druže, da ga vide. Izgleda neuredno. Nema novu markiranu odjeću, ne voza najnovije auto. Po našim dunjalučkim rezimeima od njega nema ništa. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Kada bi zatražio nešto od Allaha, Allah bi mu to uslišao." Zbog čega, braćo i sestre? Zato što je taj čovjek očistio svoje srce prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato što je taj čovjek dunjaluk učinio onakvim kakav on jest. Ne kažem ovim da muslima ne treba da lijepo izgleda, da nema lijepu odjeću, ali znajte, braćo i sestre, da se ono što je kod Allaha ne stiče markiranom odjećom i novim autima i prelijepim mirisima, nego prelijepom dušom, čistim srcem i žudnjom za ahiretom i za Allahom tebareke ve ta'ala. Ovaj čovjek, da ne bi pogrešno shvatili, nije dostigao ovaj stepen zato što je prašnjav i čupav, ne, nego zato što je očistio svoje srce i svoje namjere. Zato što je očistio svoje srce i svoje namjere prema Allahu dželle šanuhu i Allah subhanahu wa ta'ala će se odazvati onome
ako je istinski Allahov rob. Ako mu se ne odazove toga trenutka, ako, kao što kažu islamski učenjaci, ako mu ne bude propisana opskrba u tom trenutku, Allah Đelešanu će mu odgoditi odaziv na tu dovu onda kada bude najpotrebnije na sudnjemu danu. Zato ne oklijevajmo u dovi i nemojmo odustati od dove. Nemojmo odustati od najvećeg, od najjačeg oružja mu'mina, a to je dova uzvišenom gospodaru. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam omili dove u našim srcima i da naše ruke često budu okrenute prema nebesima, nadajući se u Allahu milost i tražeći od njega oprost i dobro dunjaluka i ahireta. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.